Menadžment kompanije Sloboda informisao je gradonačelnika o trenutnom stanju poslovanja ove kompanije koje zapošljava 1900 radnika koji su angažovani na proizvodnji preko 400 vrste proizvoda iz asortimana namenske industrije, od čega je 90% namenjeno izvozu, a na osnovu aktivnih ugovora u vrednosti od $150 miliona. Posebno su istakli proizvodnju protivavionske municije od 23 i 30 mm. U cilju povećanja obima proizvodnje i konkurentnosti na tržištu kao i bezbednosti u proizvodnom procesu, kompanija Sloboda ulaže sredstva u novu savremenu opremu kao i izgradnju proizvodne hale od 5000 kvadratnih metara, a ukupna vrednost te investicije je $10 miliona. Završetak radova i nabavka nove opreme očekuje se do kraja oktobra. Sve radove na izgradnji nove proizvodne hale izvode čačanske firme. Nova hala i nabavka opreme omogućiće zapošljavanje za preko 150 naših sugrađana. Osim toga, velika pažnja se poklanja radu na inovacijama i osavremenjivanju proizvodnje, za što je angažovan izuzetan inženjerski kadar. U toku posete kompaniji Sloboda gradonačelnik se susreo sa njenim potencijalnim partnerima, predstavnicima firme Emirates Defense Technologies, sa kojima se očekuje skorašnje potpisivanje ugovora o saradnji. Zaključak razgovora sa menadžmentom je da kompaniju Sloboda, nekadašnjeg privrednog giganta koji je zapošljavao oko 7000 radnika i bio okosnica ne samo privrede Čačka, već i celog regiona, treba postepeno vratiti na taj nivo. Tokom obilaska proizvodnih pogona u razgovoru sa radnicima, gradonačelnik je obavešten da se zarade zaposlenima redovno isplaćuju, a takođe da su plaćeni svi porezi i doprinosi. Prilikom poslednje posete Čipsari, gradonačelnik je prisustvovao potpisivanju ugovora sa mađarskom firmom Poly-M. Tomislav Bajević, suvlasnik i direktor Čipsara, obavestio gradonačelnika da se efekti ugovorenog posla već sada primećuju, pa se zbog povećanog obima proizvodnje pristupilo proširenju pogona. Takođe da se nabavka sirovina od domaćih proizvođača redovno obavlja bez ikakvih poteškoća, kao i da je najavi potpisivanje još jednog značajnog ugovora sa velikom domaćom kompanijom. Tokom posete preduzeću Slovac, gradonačelnik je zajedno sa Slobodanom Vasilijevićem, vlasnikom tog preduzeća, obišao proizvodni pogon i razgovarao o mogućem stavljanju u funkciju poslovnog prostora na lokaciji CER, čime bi se omogućila delatnost novih privrednih subjekata, samim tim i otvaranje novih radnih mesta. Čačanska firma PS Fashion spada u red najvećih kompanija u oblasti kreiranja i proizvodnje odevnih predmeta u Srbiji. U svojim proizvodnim pogonima i distributivnoj mreži zapošljava preko 500 radnika u Čačku i drugim gradovima Srbije i zemljama regiona, kao i oko 500 radnika kod kooperanata. Predrag Pantović, vlasnik i izvršni direktor ove kompanije, obavestio je gradonačelnika da se trenutno intenzivno radi na renoviranju 7000 kvadratnih metara proizvodnog prostora uz apsolutno poštovanje mera energetske efikasnosti, kao i da se njihova proizvodnja zasniva na principima zelene industrije. Takođe, da postoji stalna potreba za zapošljavanje stručnog kadra iz oblasti kreiranja i izrade odevnih predmeta. U razgovoru sa zaposlenima, gradonačelniku je predočeno da se proizvodnja obavlja u optimalnim uslovima, da je isplata zarada redovna i relativno visoko u odnosu na firme ovog profila, a da se prekovremeni rad uredno plaća. Na kraju jučerašnjeg obilaska privrednih subjekata gradonačelnik je posetio i hladnjaču kako bi se na licu mesta upoznao sa trenutnim stanjem objekata i opreme.